Takmičenje Kengur bez granica je održano 15. marta, a datum i vreme takmičenja su jedinstveni u celoj Evropi, svakog trećeg četvrtka u martu. U okviru takmičenja učenici u celom svetu u isto vreme razmišljaju o istim problemima i rešavaju iste zadatke. U Srbiji je učestvovalo 17.500 učenika osnovnih i srednjih škola. Najbolje plasirani Subotičani su Andrej Jakovljović i Đorđe Njegić, učenici 6. razreda, osnovci koji matematiku vole od malih nogu. Pa, dedem, prvo sam vežbao sa dedom od prvog razreda, a u drugom razredu sam prvu nagradu osvojio. Lep je osjećaj kad se uradi neki zadatak i kad se reši nešto što nisam mogao da rešim, ili ako mi neko pokaže, ukaže na put kako da se taj zadatak reši. Lep je osjećaj stvarno. Radi se o jednokružnom test takmičenju, a učenici imaju 90 minuta za rešavanje zadataka. Učenici se takmiče od drugog razreda osnovne do četvrtog razreda srednje škole u različitim kategorijama. Kategorije su sledeće. Učenici osnovnih škola, društveni smer gimnazije, jezičke gimnazije i treći stepen stručnih škola. Sledeća kategorija je četvrti stepen stručnih škola i prirodno-matematički smer gimnazije i specijalne matematičke gimnazije. Znači 31. u državi i svake kategorije dobija nagradu. Prva, druga ili treća. A 10% od ukupnog broja takmičara dobije diplomu, pohvalu za rezultat. Zapravo je takmičenje tako napravljeno da je jako teško rešiti sve i jako je teško upasti u 10%. Znači, svi koji su tu pohvaljeni, ja ću danas čitati sva imena, nezavisno da li su tu došli ili ne, vrede da budu pomenuti. A ovi koji su dobili nagradu, to su već fantastični đaci. Cilj takmičenja je povećanje interesovanja za matematičke i prirodne nauke, kao i stepen logičkog i kombinatornog mišljenja, razumevanja tekstova i korišćenja stečenog matematičkog znanja. Ove godine bilo je prijavljeno oko 300 škola. Najbolji će dobiti medalje i diplomu, a dodela se osim u Subotici organizuje i u Novom Sadu, Beogradu, Nišu i Kragujevcu.